to us. Сладко. Pa samo igra tika taka! Šefe! Šta je? Stigla je! I, kakva je? Plava je! Pravo, dobra! Hoće valjati igračima? Pa kad je onom predsjedniku valjala... A ima kakav certifikat da može ići s nama u Brazil? Ima! Bila prva u Americi! To, odakle? Pa iz Tešnja! Iz Tešnja! Znam i ja, vrh! Na Tešnja! A Suljna! Daj lamu! Pospremio! Vau, koja karta za me? Najbolja voda na svijetu! Oaza! Osjetite miris tradicije iz starih vremena, kada je početak svakog dobrog ručka bila čorba. Tradicionalno prve na stolu, Vispak čarobne čorbe. Vispak, čudo bosanske kuhinje. Tajna je u tajni. Nove mješavine za jednostavnu i brzu pripremu vaših omiljenih jela. Tajna bosanske kuhinje. Ipak Vispak. To je to, Vido, spaha, ostani mi kod filđana! Miske, dodaj džezvu, džeki, džeki, džezvu! Šefe! Šta je? A tiru liru? Daću ti ja tiru liru i dedo ti, evo tiru... Tiru liru! U Brazilu! Džezva. Vaša kapa je gotova. Pip! Vaša kapa je gotova. Pip! Džezva. Nije sve u zlatu, ima nešto i u džezvi. Džezva. Estamos a transmitir ao vivo desde Rio de Janeiro, onde um pod gigante apareceu no meio da rua. Polícia descreve este objeto incomum como uma jezva bosnia. Chefe, está é? Cacho me chega. Na primeira vez que nós smještaj nam je u favelama, a to je odmah do stadiona. I nemojte mi zaboraviti iznijeti aparata za kafu. Jel idemo na kanal? A nisu oni s nama u grupi. Hajde, diši vrata. Jezve u Brazil, oh, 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 oh.